Zgrada muzičke škole Isidor Bajić ima 2500 kvadrata sa koncertnom salom i nešto više od 1000 učenika, pa svakom od njih pripada 2 kvadrata. Upravi škole kažu da je to apsolutno ispod svakog standarda, kao i da je grad Novi Sad Rimokatoličkoj crkvi od 2008. za zakup prostorija platio gotovo 220.000 evra. Od tada, znači negde od početka 2008. godine, se radi na tome da se pronađe trajno rešenje za nas, obzirom da osim što smo podstaneri u ovoj zgradi, ta zgrada naprosto nije uslovna za ovaj broj učenika, jer po svim standardima važećim baš u Republici Srbiji, po učeniku bi trebali da imamo između 6 i 8 kvadrata i vrlo lako izračunati, znači škola bi trebalo da ima između 6 i 8 hiljada kvadratnih metara. Gradsko veće je za novu školu odredilo još u septembru 2010. hektar zemljišta na bulevaru Cara Lazara. Sa izradom dokumentacije se međutim kasnilo jer je osnivač muzičke škole pokrajina, a zemljište je gradsko. Problemi su, kažu, u gradskoj kući prevaziđeni. U budžetu za ovu godinu su predviđena sredstva za izradu tehničke dokumentacije i užurbano se radi na konkurisanju za novac iz evropskih fondova. Mi ćemo se potruditi da stvorimo sve preduslove da se, dakle, novac od strane, sa strane investicijene Evropske investicijone banke povuče ove godine i da možda već i sa radovima krenemo. Ali prosto ja bih bio oprezniji sa obećanjima, jer ne zavisi sve od grada Novog Sada. Mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći, dakle, da sredimo i urbanističku i građevinsku dokumentaciju, da ishodimo sve neophodne dozvole, da uradimo projekat i da pripremimo, dakle, sve za povlačenje sredstava i početak radova. Ali ono što sam na početku rekao, to je da je zaista izgradnja novog objekta za muzičku i baletsku školu apsolutni prioritet grada u 2012. godini. U budućoj novoj zgradi, dakle, naći će se i baletska škola, pa će njihov problem prostora biti dugotrajno rešen. Podsjetimo, krajem godine je postignut dogovor jevrijske zajednice i pokrajinskih vlasti, pa će zgrada u kojoj se baletska škola nalazi uskoro biti vraćena svom vlasniku.